Sveti Josip iz Nazareta nije bio stari udovac. Uz lik Svetog Josipa što ga nalazimo kod evanđelista postoje apokrifi, nekanonske knjige koji opširnije govore o Svetom Josipu. Apokrif je grečka riječ, a znači skriven, tajan. Ovaj pridjev upotrebljavali su za svoje spise starokršćanska sekta gnostici koji su tvrdili da posjeduju tajne knjige, bibloji, apokrifoji. Sveti Augustin kaže o apokrifima: u tim pak apokrifima, premda se nalazi neka istina, zbog mnogo krivoga, neznatan je kanonski autoritet. Među glavne zablude koje su širili apokrifi spada tvrdnja da je Sveti Josip bio starac od oko 80 do 90 godina kad se zaručio s djevicom Marijom. Staračka dob bila je neprimjerena Marinu dostojanstvu i časti, kao i dostojanstvu i časti djeteta, Sina Božjega. Najstarije slike iz prvih 5 stoljeća ne prikazuju Svetog Josipa kao starca, nego kao mladog čovjeka u najboljim godinama, k tomu još i bez brade. Apokrif, povijest Josipa Tesara, koji je proučen i tiskan u stručnoj zbirci, navodi da je Sveti Josip bio oženjen i imao 4 sina, Jakova, Josipa, Šimuna i Judu, koji bi bili braća gospodinova iz evanđelja, i 2 kćeri, Asiju i Lidiju. Prvi pisac povijesti crkve Euzebije iz Cezareje, rođen 265. a umro 339. prenosi drevnu crkvenu tradiciju o Šimunu, kojega apokrifi pokazuju kao jednog od Josipovih sinova iz prvog braka. Šimun bijaše, kako se priča, rođak Spasiteljev, pošto Klopas bijaše brat Josipov. Crkveni naučitelj Sveti Jeronim, pozivajući se na sigurnu tradiciju crkve, usprotivio se tom trabunjanju apokrifa i ovako objašnjava: braća gospodinova su njegovi rođaci, ne Josipovi tjelesni sinovi, nego sinovi njegova brata Klopasa. Apokrifi su predstavljali stanovitu smetnju za pravo razumijevanje Josipove osobe i značenja, budući da su oni stoljećima određivali njegovu iskvarenu sliku, naročito kod slikara. Apokrifi su, povijesno gledano, velikim dijelom bezvrijedne i često nedostojne svete obitelji. Unatoč tomu, pravoslavna crkva ih pozitivno vrednuje kao dio svoje tradicije. Uvrštavanjem apokrifnih dijelova u liturgiju, opisu životu svetaca i na ikonama, dali su apokrifima polukanonski status. Apokrifi su imali na zapadu veliki negativni utjecaj stoljećima na umjetnost, dok su sveci, mistici i pape o životu i vrlinama Svetog Josipa dali dragocjeno svjedočanstvo.